Nakon sjajnih partija, šest uzastopnih pobjeda i samo jednog poraza, košarkaški klub Radnički je ostvario cilj i obezbedio učešće u najvišem rangu takmičenja, Košarkaškoj ligi Srbije. Kragujevčani su na čelu tabele sa skorom 11-2 i dva boda prednosti u odnosu na drugoplasirani Džoker. Radnički je uspeo da osigura povratak u elitno društvo dva kola pre kraja takmičenja u drugoj muškoj ligi Srbije. Put ka povratku u prestižno takmičenje nije bio lak. Kao i u svakom takmičenju, veoma je teško ući u najviši rang takmičenja, a pogotovo osvojiti tu ligu gde smo imali veoma nezgodne i veoma dobre protivnike, poput Džokera, Hercegovca, Borca Zemuna i ostalih. Znači, jedna veoma kvalitetna liga, jedno veoma dobro takmičenje, gde su igrači, treneri i svi izneli jedan veoma dobar posao odradili i vratili u Kragujevac faktički prvu ligu. Zasluga za veliki uspeh pripada igračima koji su davali svoj maksimum tokom čitave sezone, ali i stručnom štabu koji je vodio ekipu do svake pobede. Posljednja utakmica nema rezultatski značaj, jer je Radnički već obezbedio mesto u višem rangu takmičenja. Jako teška sezona zbog samog sistema takmičenja, dve grupe gde stvarno nismo imali pravo na kiks. Mislim da smo to stvarno velikim trudom i radom svih, počevši od direktora preko mog stručnog štaba i svih igrača, potpuno zaslužili prvo mesto. Kao kapitan ekipe mogu da kažem da smo ovako se dosta potrošili tokom cele godine, da smo dosta naporno radili i da smo zaslužili da zajedno sa publikom poslednje kolo onako odigramo lepo i da uživamo svi zajedno u hali, zašto utakmice nema rezultat ne odlučuje mnogo, ali eto, svi zajedno se provedemo da uživamo u predstavi. Posljednju utakmicu u drugoj muškoj ligi košarkaši Radničkog igraju u SBB hali Jezero u četvrtak 30. marta sa početkom od 19:30 časova. Sportsko-privredno društvo Radnički poziva sve navijače da dođu u halu Jezero da zajedno sa košarkašima proslave veliki uspeh i ulazak u Košarkašku ligu Srbije.